ima sura koja se zove u Kur'anu, kako se zove, El Ahzab, saveznici, koji se udružili protiv ove vjere. Pa smo videli kako je Allah uradio sa njima i kako je riješio muslimani njihovog šera. Dakle, izvorno znanje po Kur'anu, po sunnetu, shvatanjem prvih generacija ovoga ummeta i rad po tome. Zatim, da'va, prenošenje na druge, osvješćavanje ljudi, upozoravanje i tako dalje na spletke koje se čine i šta se radi sve muslimanima. Kad imamo ovoliko ovih tema o čemu možemo progovoriti, o svakoj ovoj tačci možemo progovoriti i govoriti i govoriti. Nema potrebe da sate provodimo govoreći o vrstama kola, mobilnih telefona i ne znam kakvi sve stvari. Zatim, zajedničko potpomaganje i džematski rad, udruženi rad džematski. Zaista, ova vjera traži pomagače. Allah je kadar da je pomogne sam, ali hoće ljude da ispita i da ljudi prema tome zarade ili dobro ili zlo. U tom je smislu potrebno je žrtvovanje na Allahovom tebareke ve teala putu. Odakle onolike džamije? Svaka mahala kod nas imala džamiju. Odakle? Nije bilo humanitarnih pomoći, nije dolazilo negdje sa strane, nego ljudi od sebe davali, vjerovali u sevab, vjerovali u ahire da će biti nagrada i kazna i pripremali se za to, gradili džamije. Koliko je prije trebalo da se utroši, da se ovdje nađe? Danas je to puno, puno lakše i olakšano. Prije su ljudi davali cijela imanja, njive prodavali da ima jedan Kur'an napisan, rukom se pisali, prepisivali Kur'ani. Danas svaka kuća nekoliko ih ima. I hoćeš prevod ovaj, hoćeš onaj prevod, ali stoji, ne uči se. Nažalost, musibet jedan. Mora se ulagat za ovu i ovu vjeru. Kako? Kažemo, nemamo škola, nemamo svojih obdaništa, nemamo ovoga, nemamo... A odakle čekam? I šta čekam? Kada bi se jedna plata odvojila, da ne kažem više, ili jedan dio za takve projekte, škola, obdaništa, mi imamo problema danas da pošaljemo studenta koji mora doći ovdje preko ljeta radit i nešto zaraditi, da ode da studira prvo jezik da nauči, pa onda da uči da studira i tako dalje. Nema fondova za finansiranje sutra daja uleme koji će se vrat, koji će učiti tvoju djecu i tvoju unučad i ženu tvoju i tebe i ostale. To traži, zahtijeva. Din dušmani su znali šta će uraditi. I prvo kada su došli na vlast i osilili se, prvo šta su uradili? Ukinuli su vakufe. Prvo što su uradili, ukinuli su vakufe. I onda, jednostavno, učinili davu da je bez podrške. Svaka džamija imala uza se vakuf. Imala stan imamski, imujezinski, i imala onoga muteveliju. Šta je mutevelija? To je čovjek koji je opunomoćen. Opunomoćenik da nadzire vakuf. U današnjem smislu, ko što ima u kućama kuće pazitelj i tako dalje, neko ko pazi to i nadzire, to je bilo u pogledu vakufa. Uzeli su i oduzeli to. Ali nije se čudit onima koji su oduzimali, nego ovima koji ne vraćaju. I koji imaju priliku, imali su priliku da vrate, nego drugi vratiše svoje zadužbine, a naši vakufi ostadoše pod izgovorom, ne dirajte u to, to je veliki problem. Jest veliki problem. Koji je na leđima muslimana. I koliko vakufske zemlje, i koliko stanova, i dućana, to drugi koriste. To je jedan musibet koji se desio. Dakle, zajednički rad, džematski rad, udruženi rad, žrtvovanje na tome putu i tako dalje. Zatim, obrazovanje i pripremanje uleme, daija, učenjaka, onih koji će se obrazovat
u raznovrsnim islamskim granama i doći ljude i obrazovati i učiti. Slati ih na studije i tako dalje. Obratiti pažnju na arapski jezik. Dati mu dužno poštivanje i pažnju. To jeste nastojati da svaka muslimanska kuća u perspektivi, u budućnosti, inšallah, govori među sobom arapskim jezikom kao svojim maternjim jezikom. Reći će nam, ko ovo čuje i vidi, od onih koji ovo ne vole, e, to je velika opasnost, vidi šta oni hoće. Jer su to već govorili. Hoće da arapsku kulturu, arapsku vjeru ili svatanje islama ubace među naš narod. To je prava opasnost. I moramo ih što prije liferovati. Moramo ih poslati da dalje ne izvrše uticaj među te ljude. Jer će toliko izvršiti uticaj da kasnije nećemo moći vladati situacijom i izmaće nam iz ruke. Odoše. Osnivanje islamskih škola, institucija, zatim organizovanje intenzivnih šerijatskih seminara na kojima će se govoriti intenzivno, odredit ćemo heftu dana, 10 dana intenzivno da govorimo o islamskom odgoju i obrazovanju. Jer moramo shvatiti, većina ovih stvari nismo naučeni na njih, jer nismo bili u takvom društvu. I kad saznamo i znamo i prihvatimo to, treba vremena dok se počne po tome raditi. Jer teorija je jedna, a praksa treba ti vremena dok to sprovedeš u praksu. I zato su ashabi 10 ajeta kad bude objavljeno odmah učili i odmah u praksi sprovodili. To je bila prednost toga. To je prednost bila toga, takvog načina učenja i obrazovanja. Zatim, pridavanje pažnje pitanjima muslimana. Pridavanje pažnje pitanjima muslimana. Šta se dešava muslimanima? Kako kod nas, tako i u svijetu. I da znamo šerijatski stav i šerijatsku podlogu u pogledu tih događaja. Zatim, objasniti kako islam gleda na to i kako daje rješenje u pogledu toga. Zatim, da se klonimo i čuvamo sredstava ideološke borbe protiv islama. To jeste televizije, časopisa kroz koje se protura, to miješanja sa iskvarenim društvom, škola u kojima će djeca to poprimiti i tako dalje. Zatim, upozoravanje na one koji su predstavnici koji šire takav ideološki uticaj među muslimanima, negativan uticaj među muslimanima. Reći takvi, to su takvi koji fesad čine i šire među muslimanima. Objašnjava, dakle, to pitanje. Zatim, stvari šerijatske prirode staviti na svoje mjesto. Žena da zna svoju ulogu u društvu, svoju ulogu u kući, svoju ulogu u odgoju djece i tako dalje i tako dalje. Da ne mogu joj drugi ubaciti ono što nije ispravno i što je strano. Zatim, da musliman bude ponosan svojom vjerom, da osjeća ponos i snagu islamom, a nikako ponos i snagu u nečemu mimo ove vjere. Jer ako osjeća snagu u nečem drugom, znači da vamo je slab u vjeri, ako je ikako u njoj. Zašto? Jer ponos je u Allahove tebareke ve ta'ala vjeri. Zatim, da nastoji da živi u zajednici gdje se živi i radi po islamu i njegovim propisima. Pa ako si u takvom iskušenju da živiš u mjestu gdje su muslimani manjina ili ondje gdje uticaj je onoga što je neispravno puno veći nego onoga što je ispravno, nastoj, gledaj da si opet bliži
društvu koje se drži dina. Šta hoću konkretno da kažem? Dođi pa živi u džamiju, makar ti bila skuplja i kirija, ali neka si tu. Neka si tu na namazu, neka su tvoja djeca tu uz džamiju i u džamiji. Neka su slabiji uslovi, nek ti je dalje na posao, jer tebi nije cilj posao, nego Allahova tebareke ve taala vjera. Dakle, da jednostavno cijeli kvartovi gdje živimo da budu većinom, ako ne u potpunosti, onakvi kakvima ćemo moći jedni drugima pomoći i izaći u susret i osjećati se čvršćim, stabilnijim, jačim, ponosnim i tako dalje. Već sam spomenuo što se tiče, dakle, školskih sistema, da treba raditi na tome, da treba raditi na tome da organizujemo svoje islamske škole. Ne samo islamske škole u kojima će se predavati neki islamski predmeti, već i da nastavnici i profesori u predmetima koji nisu direktno islamskog sadržaja, u društvenim, prirodnim i tako dalje, da jednostavno oni to predstave na jedan islamski način. A tu se pokazuje naša svijest, koliko smo svjesni, koliko smo odgovorni, koliko osjećamo da smo obavezni, da će nas Allah tebareke ve taala pitati u pogledu naše djece. Ne smije da musliman uzeti svoje dijete i svojom rukom ga odvest u te škole druge, jer zna da će na taj način jednostavno na ovaj ili onaj sistem da će poprimiti onoga što je neislamsko, i toga se dobro mora čuvati. Ovo su neke od preventiva i načina, neki od načina kako se trebamo zaštititi, čuvati, braniti od toga ideološkog uticaja. Allah tebareke ve taala u završnici ovoga kazivanja, znamo da nam obećava pomoć i pobjedu, ali pod određenim uslovima, a to je: wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Ako budete strpljivi, to jeste izdržljivi na pravom putu, wa tattaqu, budete bogobojazni, to jeste radili kako treba i čuvali se ono što se ne smije raditi, la yadurrukum kayduhum shay'a, ništa vam njihove spletke neće nauditi. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, Allah dobro zna i obuhvata ono što oni rade. I kaže tebareke ve taala: wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Oni spletke postavljaju, a Allah njima postavlja. Wallahu khairul makir, Allah najbolje zna kako će im zamke postaviti, kako će im dati ono što će im biti na štetu i kako će spletka im biti učinjena. Zatim kažete bareke ve taala: innahum yakiduna kayda, oni zaista velike spletke pravi, wa akidu kayda, a ja ih njima postavljam. Allah te bareke ve taala: famahil kafirina mihlhum ruwaida, itite nevjernike odgodi jedno vrijeme, a Allah ima svoj rad i uticaj i djelovanje. I kaže: ja ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum, ovi koji vjerujete, ako pomognete Allaha, on će vas pomoći, to jest ako pomognete njegovu vjeru, ako budete radili po propisima njegove vjere i tako dalje, wa yuthabbit aqdamakum, on će vas pomoći i učvrstit će vaše noge, vaše korake, dakle neće vam moći drugi ništa nauditi. وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ, i zaista će Allah pomoći onoga ko njega pomaže. إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ, Allah je doista snažan i moćan, silan. الَّذِينَ إِمَّكَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, oni koji kada učvrstimo na zemlji, to jeste kojima kada dadnemo vlast, اَقَامُ الصَّلَاةِ, uspostave namaz, وآتوا الزكاة, i daju zekat, وأمروا بالمعروف, i naređuju
dobro, wa nehu anil munker, i zabranjuju munker, nevaljalštinu, valillahi aqibatul umur, a Allahu konac svih stvari pripada. Kad ste dobili vlast, je li se omogućilo, zapravo govorimo onima koji su dobili, je li se omogućilo da se din širi kako se nije mogao širiti? Je li ili nije? Odgovor je nije. Ko je taj koji danas priječava među muslimanskim društvima i zajednicama da se širi din, da se govori hak, da se uspostavi din kako treba? Nema toga. Drugo, wa atu zekat, i daju zekat. Ako nemamo, onda nećemo svi imati. Ali ako imaju jedni, dužni su dati drugima. Dočim izrazito fukare koji nemaju ništa i izrazito bogati preko rata i kroz rat. Znači, rat je dobar vid trgovine. Nekom rat, a nekom brat. Nekom dobro dođe. Neko osvadbi, a neko one će bu drugome. Dakle, neko se o drugome zabavi. I to prouzrokuje bunt i revolt među narodom i jednostavno nemire, nered, mržnju, zločine, ubistva, otimačine i tako dalje i tako dalje. Postane nesnošljivo, tome drugo naređuju dobro i odvraćaju od zla. Je li to uspostavljeno? Osim rijetkih slučajeva, nažalost, nije. Molim Allah tebareke ve teala da nas učini od onih koji uče, proučavaju, shvataju njegovu vjeru, koji je pretaču u svakodnevni svoj život, koji žive po njoj i za nju, koji se međusobno potpomažu na putu Allahovog tebareke ve teala zadovoljstva. Molim Allah tebareke ve teala da osnaži mumine i pomogne svakog iskrenog vjernika protiv din dušmana, da nas sačuva spletki i zla koje čine neprijatelji ove vjere i smjeraju da učine, da im dadne da se o sebi zabave i da se te spletke njima vrate i da upadnu u jamu koju su drugima kopali. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih koji šire njegovu vjeru i predstavljaju je na najljepši način, od onih koji pozivaju na dobro i odvraćaju od zla, da one koji su potpali pod uticaj din dušmana, bilo ideološki ili neki drugi, da ih Allah tebareke ve teala promijeni nabolje, da ih uputi pravim putem i da ih učini da služe ovoj vjeri, a ne da rade protiv nje, ili ako u njima ne bude hajra, da nas zaštiti njihovoga šerra i da ih udalji od nas. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.